أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله جل شأنه: Gospodaru svih svjetova neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plemenitu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji se spremaju i pripremaju za susret sa Allahom dželle šanuhu. Draga omladino, braćo i sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Evo ovih dana polako hadžije iz cijelog svijeta, pa i hadžije iz Bosne i Hercegovine polako se spremaju da izvrše tu životnu obavezu, propis od Allaha Đelešanuhu, a to je hađ. Znamo da postoje godišnji obaveze, kao što je post Ramazana, dnevne obaveze, heftične obaveze. Hađ je životna obaveza. Jednom u životu je farz onome koji je u mogućnosti opet da obavi hađ. To znamo, u Mektebu smo to učili. A cilj svih propisa, pa i samoga hađa, jeste svijest o Allahu Đelešanuhu. Da se svijest ojača. S druge strane, sama riječ hađ znači želja. Bez želje nema svijesti. Da se želja popravi, da se prispita hađija, svaki čovjek, ili ne samo hađija, već onaj koji živi hađske dane, ima priliku da se prispita šta to on želi. Jer hađ znači želja. Rekao, svijest o Allahu Đelešanuhu, svaki propis, dakle, u suštini ima, zato ćemo vidjeti gdje god Allah spominje propise, nakon toga kaže kad se to završi, vi Allaha spominjete. Ovo stalno spominjem. Svaki propis. I hađa, kad se hađa vrati, vi Allaha spominjete. Džume, nakon džume, vi Allaha spominjete. Nakon namaza, Allaha spominjete. Što Allah traži? Stalnu prisutnost. A svi ti propisi bivaju kao punjenje baterije, da bi ti mogao kasnije da izdržiš. Također, Allah Dželešanuhu je propisao propise da bismo održali duhovnu i fizičku kondiciju. Bilo koju kondiciju da čovjek zapostavi, ili fizičku ili duhovnu, ispašta. Ako zapostavi fizičku, mišići slabe, polako bolest nastupa. Ako zapostaviš u duhovnu kondiciju duše, polako duša slabi i nastupaju bolesti. Propis hađa je poseban propis u odnosu na sve druge propise. Zato jeste jedinstven jednom u životu, jel? Koje mogućnosti. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je obavio hadž, kao što znamo, jednom. A 4 puta je obavio umru. I on je obavio hadž i znamo, dakle, hadise i predaje kako je to on obavio hadž, na koji način je obavio hadž. Malo ćemo kratko o tome. A hadis koji nam je večeras, dakle, sljedeći iz Buhari, iz zbirke hadisa, govori upravo o tome koliko je Božji poslanik selam bio u Mekki na hađu. Koliko vremena je proveo, pa ćemo usto, dakle, kratko prijeći kako je on obavio hađ, a nakon toga ćemo jeli poruke hađa, dakle, malo kazati. Prije toga, nego što počnemo hadis čitamo, zamolit da proučimo Fatihu, velikani Buhari, molit će Allah da mu se smiluje, da mu ovaj naš susret koristi, redan al-Fatiha. باب كم أقام النبي صلى الله عليه وسلم في الحجة. حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي العالية البراء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه لصبح رابعة يلبون بالحج فمرهم أن يجعلوها أمرة إلا من معه الهدي تابعه عطاء عن جابر أو كما قال. Dakle, poglavlje o tome koliko je Božji poslanik Resulam proveo vremena ili na obavajući hađ. Priča nam je Musa ibn Ismail, njemu Vuhejb, ovome Ejub, prenoseći od Berra'a, Ebul Alije, a on od ibn Abbasa, radijallahu anhu, da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa svojima sahabima, prijateljima, 4. jutra Zulhidžeta. Dakle, mjesec Zulhidže, to je zadnji mjesec u godinu dana, a ovih 10 dana
pred sam hađ, Allah Dželešanu se kune tim danima u suri Fecr. Tako mi kaže 10 noći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje se došao da je četvrtog jutra da Dulhidžeta. I izgovarahu, kaže, telbiju. A telbija je, da kažemo, ono šifra hađska. Dakle, ona hađu, kao što mi ovdje tekbire učimo u toku hađa, tekbir tešrik, tako sve hađije, lebejk Allahumma lebejk. Odazivam ti se, Allahu odazivam. Lebejk la šerike lek. Odazivam ti se, ti nemaš druga. Innal hamde, doista zahvala. Wan ni'mete, i svaka blagodat. Leke vel mulk, i vlast. Allahu pripada tebi. La šerike lek, ti nemaš druga. I hađije stalno uči, stalno, stalno. Da bi se iščistili od svega onoga što je u njima širka. Obožavanje bilo čega. Da bi kazali Allahu tebi zahvaljujemo. Da bi kazali svaku blagodat koju imamo tebi pripada. I stalno poravljamo to. Vlast pripada tebi. Također, tekbire kad učimo, kažemo Allah je veći od svega, Allah je veći od svega, Allah je veći od svega. Nema drugi Bog osim Allah. I na kraju, njemu pripada svaka hvala. Dakle, ove lozinke i tekbiri i telbija ima u sebi zahvalnost kao jednu od posebnu osobina, jer znamo da je ona, jer i Kur'an i Kerim, Fatiha počinje sa zahvalnošću, kaže gospodar, onaj kom je nije zahvalan, neka traži sebi drugog Boga osim meni. Dakle, poslanik selam je učio telbiju, dakle, sa svojim ashabima, pa im je naredio da to učine umrom. A izuzeo je onoga koje je kod sebe, kaže, imao hedj, a to je kurban koji se kolje kod Kabe. Ebu Ali je u drugom srednju slijedi, a ta koji prenosi isto, dakle, od Džabira. Dakle, hadis nam govori, kad je došao poslanik selam u Meku, da je učinio umru, oni koji su, dakle, kurban imali oslobodi, tako ovo su razlike u tome kako obaviti hađ. Pa su šrijanski pravnici, nećemo mnogo o tome napisali, to znamo, kogod čita knjigu, pogotovo pred hađ, imaju knjižice koje se dijele, dakle, koje su vrste hađa? Pa postoji temetu hađ, postoji kiran hađ, postoji ifrad hađ, to su ne razlike. Da li se obavlja, evo, kod nas, kako iz Bosne, dakle, hađe koje idu, vrsta hađa koju obavljaju mi, obavljaju jesu temetu hađ. A to je da obave umru, kad dođu umru, oslobode se i hrama, a nakon toga obavije hađ. Druga vrsta je, dakle, da obave umru i hađ skupa. Treća vrsta je da ne obavlje umru nikako, već odmah hađ. E, to su te razlike, dakle, koje su svaka opravdano, tako je to, dakle, uglavnom, je li suština hađa je bitno, onaj ko obavlja hađ, da obavi ono što je suština. A ovo kako je poslanik selam, dakle, obavio hađ, ovdje se u komentaru, dakle, stoji da je došao četvrti dan Zulhidžeta i bila je, dakle, nedjelja. Nakon toga je poslanik selam ostao i nanijetio je hađ uoči četvrtka. To je sedmi, dakle, dan Zulhidžeta, uoči, dakle, osmog Zulhidžeta, koji se inače zove Jeumu Tervije. To je dan kada se nijeti hađ, osmi Zulhidže, i kada je sunnet praksa poslanika selam da hađija ode na Minu i klanja podne, ikindiju, akšam, jaciju i sabah. Tako je poslanik selam radio, a nakon toga, nakon sabaha, poslanik selam otišao na Refat. Tu je održao hutbu, pošto je bio petak, tad kad je on obavio hađ, dakle, onaj, bio je obavio, dakle, onaj hutbu, da na Refat je bio taj dan, i nakon toga je podne ikindiju je klanjao da na Refatu, čekajući akšam, nakon nastupanja akšama krenuo je poslanik selam na Muzdalifu. Na Muzdalifi je obavio akšam i jaciju spojeno i tu je proveo dio noći sve do sabaha, klanjao je sabah namaz, rani sabah je klanjao, dakle, prvi sabah je klanjao i onda je krenuo prema Mini, gdje je bacio kamenčiće na velikom džemretu. Nakon toga je do podne namaza obavio tavaf. Posle tavafa ponovo se vratio na Minu, to mjesto, dakle, udaljeno, dakle, kod Mekije, i tu je proveo još tri dana, dakle, sve do, dakle, dana Tešrika. I nakon toga je poslanik selam završio obavljanje hađa i sumnje se, dakle, u predaji da je 10 dana proveo, dakle, u Meki, 11 dan je vratio se u Medinu. To su, jeli, ove formalne stvari koje svako onaj ko ide na hađ, sigurno njegov vodič, kod nas je, hvala Allahu, to poznato da vodiči to pojašnjavaju hađijama kako, na koji način i tako, neće se oko toga plavo zadržavati, nego mi je cilj da neke poruke, suštine hađa kažem, naravno, nikada ne možemo kazati ono sve šta je hađ,
ići. Jer hađ u sebi sadrži svaki propis. On je, dakle, kao tačka na sve ibadete. Ono, kruna svih propisa je hađ. On u sebi sadrži i namaz, i šehadet, i post, i zekat. Sve on u svojoj suštini, dakle, sadrži na jedan specifičan način. Hađ je peti stup vjere. Znamo, dakle, šehadet, namaz, post, zekat, i peti je hađ. I mi često govorimo o tome kako su to islamski šartovi, odnosno stubovi vjere. Pa smo često govorili, mislim da sam ja ovdje govorio, jel da je čim stup klima, nije u redu. Večeras ne bih o stubovima govorio, nego bih govorio o temeljima stubova. Ovo su stubovi. I ako neki stup klima, nije u redu, zgrada. A ako kod mene i kod tebe, neki stup klima, namaz nije baš, hađ nije nešto, a imaš mogućnost. Zekat nije, post nije baš tako, nije u redu. A se pitamo, dobro, a kako to da stup se nagne? Da vidimo šta je s temeljom. Da vidimo šta je s temeljom. Pa ćemo govoriti o tome koji su to temelji ovih stubova, naravno sa posebnim osvrtom na hađ, pošto je on peti stup. Prvi temelj prvog šarta islamskog, šahadeta, jeste ljubav. Zapamte, ljubav. Zato što je prvi imanski šart, amen tu billahi, vjerujemo Allaha. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu, poznati hadis. Nećete nikad imati istinsko vjerovanje. Nema prvog imanskog šarta, amen tu billahi, dok ne budete svim ljudima volili isto što i sebi. Ako nema ljubavi, nema istinske vjere. Ali kad nema vjere, nema šehadeta. Šehadetom ulazim u namaz. Zato je, u vjeru. Zato je temelj šehadeta ljubav. Koliko se stvarno volimo. Što šehadet nema efekta? Izgovaramo ga, od mekteba ga izgovaramo. A nema efekta, neko nema traga. Ha. A šehada znači svjedočanstvo. Svjedočim da je samo Allah Bog. Čime? Ako ga ne volimo, čime ga svjedočimo? Praksom, klanjanjem. A, nije to. Ono da kažem ja sam musliman, nije to. Onoliko koliko se volimo, koliko ljubav pokazujemo, toliko smo Allahovi svjedoci. Koliko pokazujemo ljubav? Ponavljamo hadis, poznati. Nećete istinsko vjerovanje imati dok ne budete volili svim ljudima isto što i sebi, Allahu Ekber. Do tada je neko light vjerovanje. A kad se to doživi, onda je to pravo vjerovanje. U šehadetu imamo ešhedu la ilaha illallah, dakle, svjedočimo da je samo Allah Bog, ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ljubav prema poslaniku je uslov za vjerovanje. Prema Allahu i poslaniku, ne samo prema Allahu. Prvi šehadet nije dovoljan da bi se bilo musliman i vjernik. Mora oba šehadeta, što znači oba šehadeta, to je ona kompletna šehadet u Allaha i poslanika. Šejtan prokleti, lahko će kazati ešhedu en la ilaha illallah. On u Allaha vjeruje. Ali drugi dio, kaže gospodar u Kur'an Kerim poznati ajet, reci Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite. Evo gdje Allah stavlja, dakle, uslov, ako Allaha volite, to pokažite koliko poslanika volite i slijedite. Pa će vas Allah zavoliti, kaže Allah, i grijehe vam oprostiti. Dalje, drugi stup vjere je namaz, to znamo. Temelj namaza je zikrullah. Spominje Allah dželešanu. Što namaz ne utiče? Klanjaš, a nema efekta. Da vas ne pita malo toga. Ono namaz, ali... Allah kaže u Kur'an Kerimu, namaz vas odvraća od razvrata i svega što je ružno. A dešava se da i namazđija radi ružne stvari. Šta je s tim namazom kada namazđija uradi neku grešku? Naravno, svako od nas griješi. Ali kad ono griješi, stalno griješi. Čim se vrata iz džamije, odmah nešto otišao pogriješio. No, zaboravio da je klanjao. Šta se dešava? Zbog čega? Zato što malo Allaha spominje. Ovo ćemo da povežemo sa drugim imanskim šartom. A prebacamo malo se mekteva, znači, da suštinski razumijevamo šta mi to vjerujemo, šta mi to radimo. Koji je drugi imanski šart? Kako?
Recite. Veme. Nije. Ne veme lajketi. Veme lajketi. Aha, mi idemo malo pronimo. Veme lajketi. Drugi man. Što znači veme lajketi? Vjerujemo u? Meleke. U meleke. Kakve veze imaju meleki sa zikrullahom i namazom? Meleki su ti koji najviše Allaha zikr čini. Oni stalno Allaha, pa kaže tamo gospodin s predama, on ne seđi zikr čini, stalno meleka ima. Ima meleka koji stoji na kijamu, samo zikr čini. Koji su na ruku, zikr čini. U stalnoj su pokornosti Allahu. A čovjeku je dato da bira, hoće li ići ka putu meleka, ka putu, dakle, dobra, ili će se od meleka ka putu od neuzbila šeitana. Ne zabere, bujrum. Zato je temelj namaza zikrullah, koliko Allaha spominjemo. Kaže poslanik samo u hadisu, spominjanje ljudi je bolest, a spominjanje Allaha je lijek. Zapamtite hadis. E, kad spominjemo ljude, to je bolest. A na koji način? Ako spominjemo ljude po lošim nakona, samo da ga spomenem i tako. Naravno da je lijepo spominjati ljude po dobru. Pogotovo je lijepo spominjati dobre ljude. Ono, fine, dokazano, dakle, vjernike, spominjati ih. Kako ćemo ih spominjati? Pa po dobru. Pa Allah kaže u suri Merijem nekoliko puta. Vedkur fil kitabi Idris. Vedkur fil kitabi Ibrahim. Vedkur fil kitabi Ismail. Vedkur fil kitabi Merijem. Šta, kad spomenite Merijem, spomenite Ismaila, spomenite Ibrahim, spomenite te robove Allahove. Zato što spomen na njih, što su dokazali da su bili vjernici, da su, dakle, svojim životom pokazali kako se živi vjera, spominjenje njih je spominjenje Allah Dželešanu. A poslanik kaže u hadisu, spominjenje ljudi je bolest. Kako? Pa onako ko mi spominjemo. Jesi još šta je uradio? Jesi još šta je uradila? Jesi još šta je ona rekao? Što ona rekao? E to kad spominjemo, oboljeva duša. A kad spominjemo po dobru, i kad Allah spominjemo, to je ozdravljenje. Treći stup je, treći šart, post. Temelj postaje povjerenje. Temelj postaje povjerenje. Kad nema povjerenja, nema tu posta pravog. Koji post? Ja se onako, evo pitam vas, je li se šta promijenilo plaho od recimo Ramazana pa na ovamo? Onako ono, pojedinačno jest, onako ono, a postilo se. Je li Ramazan i post Ramazana uticao na popravak? A trebao bi, jel de? Šta se dešava kad ne utiče, dakle, ibadet? Ne utiče post? Šta je? Slabo povjerenje imamo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, post vam je dat na povjerenje, pa čuvajte to povjerenje. Čuvajte to povjerenje. Da povježemo ovo zbog povjerenja sa trećim imanskim šartom, a to je, kako reče, veku, vjerujemo u Božije knjige. Ko je spreman prihvatiti Božiju knjigu? Kako je poslanik sam dobio ime prije nego što je prihvatio knjigu? El Emin, povjerljivi. Samo takav je mogao prihvatiti Allahovu knjigu. Onaj ko ima povjerenje. A kaže poslanik sallam, onaj ko nema povjerenje, on nema ni imana, nema ni vjere. E zato ne utiče post, odnosno post utiče onoliko koliko imamo jedan u drugog povjerenje radi Allaha dželešanu. Čim je povjerenje? Nema posta. Kad pričamo o postu, ne pričamo o postu gladi žeđ. To je ramazanski post. Nego pričamo o postu koji je nakon Ramazana, a to je da postimo od svega negativnog. Znači, Ramazana samo treba da nauči da se postimo od sebe, od dunjaluka, od ovog, od onog, da se kažemo neću to. Kao što se rekao hran neću, i ovom kaže neću. Dakle, temelj postaje povjerenje. Hajmo dalje. Temelj četvrti stup vjere je zekijat. A temelj zekijata je briga. Temelj zekijata je briga. Moja i tvoja briga za brata i sestru, za zajednicu, je zekijat. Oni u zajednici koji imaju para da daju zekijat, oni su obavezni, farzi im je da daju zekijat. Oni moraju da daju zekijat, ako su svjesni Allaha, ako poštuju propis. A onaj ko nije mogućnost da daje pare, ima drugo šta da zekijat. Pa ako nešto znaš, podijeli to s drugim. Imaš slobodno vrijeme, podijeli ga, pomozi nekom, izađi susret. Dakle, općenito, dakle, zekijat je moja i tvoja briga za zajednicu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko nema brigu za zajednicu, za muslimana, nije od nas. Onaj ko ujutru osvane, a ne briga ga stanje muslimana, nema nikakvu brigu.
da pokaže brigu onim šta on može. Onaj koji ima para, pokaže brigu parama. Onaj koji ima znanje, znanjem. Onaj koji ima ovo, bilo šta imaš, a svako od nas ima nešto. E tim što imamo, valja nam pokazati brigu. E to je zekat. Da podijelimo, da povežemo sa četvrtim imanskim šartom, veru, rasulihi, a to je vjerujemo u poslanike. Pa oni su pokazali brigu. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i sad se za nas brine. Oni su pokazali tu brigu, dokazali, a jedan primjer, jedan ashab nije došao na sabah, a bio redovan na sabahu. Redovan na sabahu bio. I poslanik sallallahu pošto je znao da je razlog opravdan, otišao mu kući po sabaha da vidi što je bio nemir sabah, kad tamo on bolestan. Kaže, što se onaj, šta je bilo, što te omelo, kaže, evo Božji poslanče, kaže, razborio sam se, kaže, ustao sam ja kao ranije na saba. Ali sam, kaže, razmišljao Božji poslanče o tvojoj brizi i mojoj brizi. Na zajednicom. I vidio sam, što bi rekao, kod nas nema niđe. Kakva je tvoja briga, šta sve nas koristi i tako dalje. Poznati primjer, jel ovo? I kaže, od te brige što sam se pobojio da neću biti s tobom u džennetu, jer vidim da ne ličim na tebe toliko, tom brigom, a znam da mi je obaveza da se brinem ja zajednicu, ja sam pomislio da neću biti u džennetu s tobom. Poslanik kad sam počeo da plaće, jer je vidio, znači, zbog čega vam se taj sabah razbolio? E, šta ga je omelo da na sabah dođe? E, omelo ga to da se prepo, da neće biti sa poslanikom, zato što ne pokazuje brigu ko on. Kaže, poslanik selam, bit ćeš s onim koga voliš. Ko bi vam pokaže ti brigu u svom domenu. Poslanik je imao mogućnost, jer je bio poslanik. I svako onaj ko ima neku mogućnost, svojom mogućnošću treba da pokaže brigu za stanjem u zajednici. I bit ćeš sa najodabranijim ljudima na svijetu. Tada je Allah objavio ajet, oni koji, kaže, koji se pokoravaju Allahu i poslaniku, bit će s onima šehidima, vjerovjesnicima, وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقَ, kaže Allah, divno gli društva. Aj Allah, fali društvo oni koji pokažu brigu. Dakle, četvrti imanski šart je bio, dakle, islamski zekijat. Teme zekijata je briga, a četvrti imanski šart je poslanici koji su pokazali brigu kao primjer kako se pokazuje briga. U ovom hadisu, još jedan detalj, samo da pojasnim, kazuje poslanik sallam, onaj ko se ne brine za stanje muslimana od nas. Što je kazano o stanje muslimana? Nije kazano ljudi. Zato što onaj ko pokaže brigu prema muslimanima, neminovno će pokazati brigu prema nemuslimanima. Gdje treba i kako treba. Onaj ko naučio, pa da će, i ti krene od muslimana. Ne misle kad brinemo za neke tamo, naš, ono zbrinu, Allahu ekber, a imaš u komšiluku brigu nisi pokazao. Znači, hajmo se naučiti da brinemo o bližnjim, ono što su oko nas, u muslimanima. Jednom sam džematli isto govorio, rekao, Boga ti, ako ne pokažeš tu brigu, nemoj nikad kazati musliman. Ono, kad nam neđe odeš, nemoj kazati da si musliman nigdje. Kako to ba? Pa, bolje ti kaži, vježbam da budem musliman. Ono, treningu sam ovog trenutka, vježbam, nisam još pravi musliman. Što? Jer kaže poslanik selam, nije musliman onaj ko zanoći sit, a komšija mu gladan. Allahu akbar. Allahu ti mu zakljena pitaka da namaza, možda je nađeš. Možda ga nema, jahmediju, moj fes nosa, nema, sve, znači, uredno kod njega, znači, i brada, sve na aman. A komšiluku, on ne zna za komšiju. A vamo je fizički pokazao aman onaka musliman, Allah. Jok, fizički se ne pokazuje muslimanstvo. Znači, bolje, znači, makni to, pokažiti muslimanstvo tim gestom, ljubavlju prema svom komšiji, onome koju potrebi. Dolazimo do petog stuba, a to nam je, dakle, nekako i tema, tu ćemo samo zadržati. Stub je, dakle, vjere je hađ. A temelj tog stuba je priprema za onaj svijet. Priprema za ahiret. Temelj stuba je priprema za ahiret. A koji je peti imanski, što da povežemo, imanski? Velijom ila ahire. Vjerujemo u onaj svijet. Zato je hađ jedinstven. Jednom se u životu ide na hađ, zato jednom se iseli. Jednom preseliš, nije povratka. Ima tamo u Kur'anu Allah spominje one ljude koji će kad doći na onaj svijet i kad vidi šta su propustili, Allahu vrati me, dođu da budem bolji. Kaže Allah, nema toga ništa. Što, jesu prokoskali priliku? Koju priliku? Da
budu to što Allah od njih traži na ovom svijetu. Kao što neko prokoska priliku da obavi hađ, a ima mogućnost. Dakle, uho mu začepljeno. Kaže tamo Allah džalaluhu, vezim fin nasi bil hađi. Znaš, pozovi Ibrahime ljude na hađi. A kako to da čuju oni koji možda nemaju para, pa ono čezno, ja rabbi da mi je, da ide na hađi. A ljudi koji možda para imaju, a ništa, znaš, godinama ne idu na hađi. A para imaju, ne, nije to uslov. Ha, začepljeno duhovno uho. Znaš, poziv je tu otvoren. Neki dan mi ne govori, to je kod nas poznato, čekam da me Allah pozove. Allah je pozvao, davno Allah pozvao, samo se pozvao, mi se ne odazivamo. Znaš, no, nego Allah je pozvao. I ne samo da hađ, nego bilo šta čeka maka poziv, da sanja nešto, da ma Allah ekber, da bi išao nađe. I oba, znači, u pitanju je čim mogućnost imaš, odmah mogu biti tehničke prirode, ova sad ima, se prijavi pa ne mogu i tako, to je druga stvar, tako. Kao što se mi fizički, braćo i sestre, pripremamo za sutra. Trebamo otići ovo, trebamo otići ono, trebamo raditi ovo, trebamo raditi ono. Nek imamo na um, možda i preselim. Ono, imam 10 tačaka, sutra moram uraditi, fakultet otići, pa ono tamo otići, ono, kao popis onim. Znači, imam tu obaveze, mnogo obaveza. Stavite i ono, među ti obaveze, mogu bi i preseliti. Jer je suština života da se pripremamo za selidbu. Što? Zato što je poruka hađa. Prvo što hađe treba uraditi, evo sad je ove godine kod nas, ide se prvo u Meku pa u Medinu i odavde će se ići u hramama. Znaš, odavde iz Bosne se ide i hramama. I odmah se čefinju vuku. Čefinju, to su dva platna i muškarac ne može ništa na sebi nositi samo za dva platna. I bukvalno zamota sebe fizičku čefine i hoda da malo osjeti kako će kad legne. Eto, to je, jel ono, odmah Allah. Dalje, hajmo još proći nekoliko stvari koje onaj, hađija obavlja na hađu, da vidimo kako je hađ kompletan prožet, da se pripremimo za onaj svijet. Pa sam prizor hađa, svi u bijelom, pa kod kijamenskom danu, tu milioni ljudi tu, svi pokorni, jednim, ono, Allahu ekber, Allahu ekber, svi staju u saf. Znaš, kad Allah pozove na ovom svijetu, nema tu, nema vojskovođe koji će tako postrojiti vojsku. Kad, ovo malo Gazali spominje, dakle, ove neke stvari, neke pouke, dakle, suštine i, dakle, tajne hađa. Kad je tavaf, kad dođe, kad je tavaf hađija, neka mu naupane ta gužva u tavafu, gužva ovog svijeta. Znaš, na dunjalku si, gužvi si, među ljudima, valja se miješati među ljude. Kaže poslanik selam, bolji je vjernik koji se miješa od onog koji se odvaja. Ono, u samoći nekakvoj. Pa u toj gužvi, pazi šta tavafiš, pazi šta ti je glavno u mislima. Gužva je dunjaluk. Nemoj tavafit dunjaluk i neku dunjalučku stvar, nego tavafi jednog jedinog. Kao što tavafiš oko Kjabe, koja je jedinstvena centar svijeta, tako i ti stalno u svojim obavezama, svojim gužvama, svojim, dakle, obavezama, obožavaj gospodara. Kako Allah kaže, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Obožavajte gospodara Kjabe, a ne Kjabu. Jo, Kjaba, ona ima svoj bereket. Ali se obožava gospodar Kjabe, to ona je samo podsjetnik šta ti i ja tavafimo u životu. Svako tavafi nešta. Inače, dakle, ono, šta je suština? Ona je srce. Ona je srce, kaže poslanik selam, da je ko povrijedi, kaže, srce vjernika, to mu je, kaže, gore nego da Kjabu sruši. Znači, srce vjernika je svetije od Kjabe. Svetije od Kjabe. Što znači, ovdje možemo da srušimo Kjabu, razbila. Znači, ono, što, druž se s vjernikom, ono, tu tavaf je kod njega. Ne mislim fizički da ga obilaziš, nego nek ti bude vjernik prijatelj. S njim tavafi. Oko tog srca ti tavafi. A budeš izabrao prijatelja koji je u nekom drugom tavafu, odvaći te u taj tavaf. Kaže Gazali, neka te to osjećanje gospodara, neka ono potekne iz srca. Također, Kjaba je mjesto gdje se mi, evo, čitav život okrećemo u namazu. Evo, cijeli život mi se tamo okrećemo. Pet put dnevno, svaki put se tamo okrećemo, prema to Kjabi. Tijelima svojim se prema Kjabi okrećemo, ne bi smo dušu prema Allahu okrenuli. Ruke svoje dižemo prema nebu, ne obožavamo nebu. A dovu kad činimo, prema gore okrenemo ruke. Allahu dovu učimo.
tako da je kibla ruku u nebo, kibla tijela kjaba, da bi nas odvela da kibla našeg srca, naših bića, bude Allah. Zatim kaže Gazali, kad hađija dođe u tavaf i kad, ako dosegne tu mogućnost da poljubi crni kamen, hađija lesvete, to je teško, ali nema veze, poljubio ga, ne poljubio, dakle, počinje tavaf kod mjesta gdje je na čošku, gdje je hađija lesvet, tu počinje, tu završava tavaf. Kaže, neka se on sjeti na svoj ugovor sa Allahom koji ga je dao u ezelu, na svoju prisegu. Nek se toga sjeti, kao što poljubi onaj hađija lesvet, neka obnovi time svoj ugovor, neka se približi svom ugovoru, prisegi i neka to ljubi, neka to bude njemu glavno u životu. A kamen ko kamen. Kaže za Omer, da Allahanu, o kamenu, kaže, ja te ne bih kada ljubio, ali sam vidio poslanika da te ljubi, pa te ja ljubim. A šta je suština? Ha, prisega, ugovor. Zavjet da ćeš biti Allahu pokoran. Zatim kaže Gazali, hodanje između Safa i Merve. Kaže, kao podsjetnik, kaže, jedni dolaze, drugi odlaze. Subhanallah. Jedni idu tamo, idu vamo. Što bi vam našlo, kaže, jedni se rađaju, drugi sele. Znači. A naravno, to je Hadžera, majka naša, Ibrahimova, ali sam žena, ona je od Safe do Merve trčala, tražeći vodu da za Ismaila spasi, ha, život. Eto i ti, kad dođeš tamo, kad neko dođe, kao bolja Hadž, kao podsjetnik, svoj život spašavaj. Svoj život spašavaj. I kaže Gazali, kad hodaš od Safe do Merve, neka te kad to podsjeti na taj strah i nervozu, čekajući presudu o tebi na onom svijetu. Svarno. Znaš kad neko čeka ispit, da li je položio ili nije položio, pa malo ono, od nervoze hoda. Toma. Znaš, no, razumiješ? I ima neku molbu, tražuje nešto da mu se odobri, i sad jako mu je to bitno, i sad on čeka, on će mu odobriti. Malo od nervoze, malo hoda, jel de? Ne može spavati. E kad neka to hodanje od Safe do Merve podsjeti na presudu o tebi kod Allah Dželešanu, kaže Gazali, a nek te podsjeti, to je Allahov prostor. Zatim, Arefat. Na Arefatu, među milionima ljudi, svako ima svog vodiča. Kaže Gazali, prisjeti se, ko je tvoj životni vodič? Ovaj fizički vodič koji vodi na hađi, lijepo je to da ti pokaže kako se obrede hađi vodiču. Ali prisjeti se, ko ti je učitelj u životu? Ko ti je vodič u životu? Kaže Gazali, svaki poslanik ima svoj narod. Svaki narod ima svog poslanika. Ima svog vodiča. Ti se prisjeti svog vodiča, poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da te on vodi, da ti on vodi dušu tvoju. Jer ako nemaš vodiča u to milion ljudi, neminovnost ćeš se izgubiti. Ne možeš se izgubiti. To je kompletan dunjaluk. Ako nemaš vodiča za dušu, gubi se duša. Također, kaže Gazali, Arefat je ujedinjenje želja. Subhanallah. Bez obzira, evo, koliko se muslimani u svijetu ne slažu. Razlike među muslimanima. Kad dođu na Arefat, svi se Allahu obraćaju. Svi su u dovi. I s jednom željom, Allahu, tebi se obraćamo. Allahu, primi nam. Allahu, oprosti nam. Allahu, smiju nam se. Kad to može? Kad čovjek ostavi kompletan dunjaluk pa i kjavu, jer Arefat je mjesto gdje nema naselja. Čak nije to ni blizu kjabe, to je daleko od kjabe. Dakle, nema tu ništa osim šatora. To je brdo, a kaže poslanik selam da je Arefat hađ. Suština hađa je boravak na Arefatu. Na mjestu gdje nema u suštini ništa, ima dželu rahme, mjesto gdje su se Adim i Hava sreli. To je dakle kao podsjetnik susreta sa Allahom, kao podsjetnik, ha, kakvi naši susreti su u životu. Ha, kad vidi hađija to brdo da su se Adim i Hava tu sreli, nek razmisli o svojim susretima s ljudima, kakvi su. Jesu onako hladnokrvni? Jesu se oni seli iz ljubavi, tražili se, jel de? Ili su onako susreti, onako, ono, ojdi mi, dojdi mi u životu, naš, samo da tako živi. Ha, oživimo te susrete koji će biti s ljubavlju. E, tu će milosti. Tu je džebel rahme. E, onaj koji ima te susrete, kod njega ima milosti. Bacanje kamenčića na mini. Ibrahim a.s. je gađao svog šeitana. A ti i ja imamo svog šeitana. Da li u životu gađamo šeitana prokletog? Da li znamo odakle on nas gađa? Da li samo sjedimo i čekaju Allah dželle kur'an i kerimu, šeitan i njegove vojske vas, kaže, vidi odakle vi njih ne vidite. A gađaju vas.
E, da li vi gađate? I tako simbolika da hađija na kabi, na džemretima, gađa šeitana. Šta gađa on? Pa gađa svog šeitana. Svog prokletnika koji njega navraća na zlo. Zatim, kolju kurbane, a i kurban se kolju, dakle i ovdje, s ciljem da se Allahu približimo. Jer kurban od Karib znači blizina sa Allahom, a također da zakoljemo sve što nas remeti u životu. I još jedan podsjetnik, šišanje. Hađe se šiša na hađu. Kao jedna od poruka koja se nalazi, kaže, te podsjeti na uputu od Allaha Dželešanuhu da nju slijedimo, a ne svoju pamet. Ne svoju glavu. Ne po svojoj glavi, već po uputi. Pa skini tu. Kao simbolika, pazi, kao simbolika skini ovo moje mišljenje, moj stav, moju uputu. Allahu želim da slijedim tvoju uputu. Evo, to su neki podsjetnici za pripremu za sutra. Kaže Allah Dželešanuhu u Kur'anu Kerimu, o vjernici, budite Allaha svjesni. I neka svako pogleda šta je za sutra pripremio, a kažu velikani, ali mi komentatori, da se ovo sutra odnosi na ahiret. A u jeziku svakom ne postoji ni jučer, ni sutra. Sutra je nastalo od s jutra, od toga je nastalo, a jučer od večer. Tako da u suštini ne postoji, samo postoji danas i sutra ahiret. Jer kaže, Hazreti Ali radijallahu anhu kaže, ono što je, kaže, od života prošlo, otišlo je. A ono što slijedi, nejasno je. To je prošlo, gotovo, završeno. Ono što slijedi, ne znamo, nejasno je. E, kaže, zato sada je prilika. Sada je prilika. Sad je iskoristi. Evo, to su te prilike. I priprema za onaj svijet je suština života. Da ne bismo ne do Allah rekli na onom svijetu kad dođemo, ja lejte nekad nam tole hejati. Ono, kud se nisam pripremio za i tu kaže Allah, ali hajati za moj život. Za moj život. Kažu komentatori, ovdje kazano moj život. Naš život je tamo, a ovdje nije naš život. Ovdje ti Allah uzme život. A tamo kad dođemo, bit će naš život. Ovo je samo trening za naš život. Ovaj život na ovom svijetu. Dakle, nije pravi život. Ovo je trening da bismo živjeli onaj život. I ne do Allah kazat, kud se nisam pripremio za moj život. A oni koji se budu spremali, on će živjeti pravi život na onom svijetu. Onaj koja nije ti ahiret, on dobija i ovaj i onaj svijet. Kome je namjera priprema. On dobija i ovo, dobija i ono. A onaj koja nije ti dunjaluk, ovaj svijet, on gubi i ovo, jer valja selit, a gubi i onaj svijet. Za kraj, samo odnos kakav je prema ahiretu i dunjaluku. Znate, kad neko pođe na posao, ako god radi, ide na posao. Ali on ide na posao s razlogom da on zaradi sebi za kuće, jel' de? Ha. E, kompletan ovaj dunjaluk je mjesto gdje mi radimo, a kuća je na ahiretu. Dakle, mi ovdje radimo kao što radim na poslu. Ima tamo obezbeđenu hranu, topli obrok, ima prevoz, ima smještaj, sve ima što treba, dakle, u pravednoj firmi ima. Međutim, on tu ne živi. On tu ode i vrati se kući. E, takav je odnos prema ovom svijetu. Ovaj svijet kompletan je mjesto gdje radimo, za kuću, za onaj svijet. To je pravi odnos. I završavam ovom rečenicom, pitali jednog uspješnog glumca. Kaže on, šta je ključ tvog uspjeha? Kaže on, tri stvari. Kaže, koja je prva stvar? Kaže, priprema. A druga stvar? Kaže, priprema. A treća? Kaže, priprema. Pa molim Allaha da budemo od onih koji će se pripremati za sve u životu, posebno za onaj svijet. Molimo gospodara da nam primi u Kabuli i molimo te, gospodaru, da svim hađijama koji putu na ovaj hađ ove godine primiš u Kabuliš, da se sjete na Arefatu, jer kaže poslanik selam, na Arefatu kad hađija zamoli, Allah prašta njemu i onome za koga hađija moli. Pa molim Allaha da nam oprosti ako Bog da. Da proučim na kraju do vam i na ovom načinu s vama, Rahim. Premilosti Allah, hvala ti neizmjerno. Premilosti Allah, molimo te, uputa sa pravi put, je ti su onaj koji pućiješ. O Allah, molimo ti nam oprosti grijeh, ti su onaj koji praštaš. Allah, molimo te, ti nas obskrbi tvojim obskrbom, ti si najbolji obskrbitelj. Allah, molimo te, ti nas štiti tvojom zaštom, svakog zla vidljivog, nevidljivog, jer ti si onaj koji štitiš. Premilosti Allah, molimo te, daj nam da se istinski spremamo za susret s tobom i za onaj svijet. Molimo te, Allah, da nam poslanik tvoj bude uzor u našim životima. Allah, molimo te, popravi naše želje da one budu kao što si ti kazao u Kur'anu Kerimu, da je želje svih poslanika
ti, o Allahu, molimo te da nas uputiš na tu želju. Premilostiv Allah, molim te, da nam dobro na ovom svijetu, dobro na budućem svijetu i Allahu, ti nas štiti od vatre ovoga i onoga svijeta. Amin. El Fatiha.